Na Kosovu je najpre poskupela struja, a od početka rata u Ukrajini svakodnevno se beleži i rast naftnih derivata. Na benzinskoj pumpi Tim Petrol u Gračanici trenutna cena goriva je 1,68 evra, za razliku od juče kada se prodavalo i po ceni od 1,89 evra po litru. Međutim, vlasnik ove, kao i vlasnici više drugih benzinskih stanica, nisu želeli pred kamerama da komentarišu poskupljenje goriva. Pored nafti i benzina, poslednjih dana se beleži rast cena osnovnih životnih namirnica. Drastično je poskupelo ulje, jaja, brašno, ali i druge osnovne životne namirnice. Meštani Gračanice su zatečeni aktuelnim cenama. Kažu da je za sada izlaze na kraj sa troškovima, ali se pribojavaju novih poskupljenja. Kao u celom svetu, tako i kod nas je baš povećanje i cene goriva prevashodno. To se osetilo na moj kućni budžet, ali i povećanje zejtina, šećera i ostalih namirnica. Pa ne može da pokrijemo, ali nekako bednost. Sve koliko čovjek ima, toliko mora i da troši i to tako. I mora se pomirimo sa takvom sudbinom. Da je ovo naglo povećanje cena osnovnih životnih namirnica i goriva? Loše stanje. Nije dobro. To za narod nije dobro uopšte. Sa druge strane, trgovci nisu baš saglasni da je poskupljenje proizvoda drastično. Dragan Josifović iz supermarketa Spektar u Gračanici smatra da mediji stvaraju nerealnu sliku o poskupljenju. Realno, cene imaju neki blagi skok, ali ne tako kao što se predstavlja u medijima. Kod nas su cene osnovnih životnih namirnica skočile nekih 3, 4, 5, 6% i to zbog cene visočije u nabavci, a ne što se tiče naših marž. Mogli ste da vidite na našim rafovima da su cene ulja 1,99, recimo do 2,25, sve zavisi od asortimana koji imamo. Ipak drugačijeg je mišljenja Saljetin Kačaniku, direktor nevladine organizacije Potrošač, koja se bavi zaštitom prava potrošača. On smatra da geopolitika i interesi velikih sila utiču na aktuelno stanje na tržištu. Kosovo, podsjeća on, uvozi preko 90% robe iz inostranstva. Sa naše strane potrošača, građana potrošača, porodica potrošača, nije normalno, jer u odnosu na prosek naših plata i u poređenju sa platama, recimo u različnoj zajednici, gde smo u razlici 1:10, i treba da i sa ovim povećanjima mi sve plaćamo skuplje za 10-20%. Da je reč o veštački izazvanoj krizi, slaže se i Safet Grđeliju, ekonomski ekspert i bivši direktor Privredne komore Kosova. Razne države su imali možda državne rezerve, pa mogu na neki način minimizirati posljedice ove krize. Nažalost, na Kosovo je situacija malo drugačija, jer ako ostale države imaju po 180 dana državnih rezervi za strateške i za elementarne proizvode, na Kosovo ima za 4 ili 5 dana. A bez obzira na sve to, ne treba da bude tu panika, sve ovo stagnaciona kriza. On je izrazio nadu da će uskoro doći do stabilizacije cena i savjetovao da se ne paniči, jer zbog te panike najviše zarađuju trgovci, a bit će oštećeni i građani, pogotovo oni koji imaju niska primanja. Iz opštinske inspekcije u Gračanici poručuju da su na terenu i prate razvoj situacije. Kontrolom na terenu je utvrđeno da nema nestašice osnovnih životnih namirnica i utvrđena je blaga tendencija porasta cena. Tržišna inspekcija redovno prati stanje na terenu. U prethodnom periodu nije bilo nikakvih kazni za povećanje cena. On je dodao da su cene na rafovima identične cenama na kasi. Opštinski inspektor poziva građane da prijave nepravilnosti i enormno povećanje cena u marketima. I državni tužilac na Kosovu je upozorio da će u saradnji sa policijom Kosova i tržišnom inspekcijom preduzeti krivične radnje protiv svih odgovornih lica privrednih društava koji zloupotrebljavaju situaciju.